Produktivna 2023. godina u smislu jačanja putne infrastrukture ostaje iza grada Gradačac, neovisno radi li se o već urađenom, potpisivanju ugovora ili uvođenju izvođača u posao. U ovoj godini u Gradacu je urađeno na čak 45 putnih pravaca, a vrijednost poslova je 4,3 miliona maraka. To su lokalni putevi koje kombiniramo, radimo iz budžeta grada Gradačac, putem sufinansiranja od strane vlade federacije i dio gradskih ulica saniramo i rekonstruišujemo na osnovu potpisanog ugovora sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i grant sredstava koje smo u proteklom periodu dobili. I zaista je ovo rekordan poduhvat kada je izgradnja puteva u pitanju. Do kraja ove godine bit će završeni kompletni radovi na rekonstrukciji vodovodne mreže. Pored faza izgradnje vodovoda u južnom dijelu općine, u izgradnje mreže kanalizacije u sjevernom dijelu općine i rekonstrukcije prečistača otpadnih voda, mi s koncem ove godine završavamo i u četvrtu, posljednju fazu koja se odnosi na proširenje, rekonstrukciju vodovodne mreže i zamjenu azbest cementnih cijevi i cijevi nedovoljnih prečnika i profila u užem gradskom jezgru. I ukupna vrijednost te investicije premašuje 35 miliona konvertibilnih maraka. Ova godina uspješna je zbog realizacije projekta CEP 2 ukupne vrijednosti 4,5 miliona maraka, u okviru kojeg u Gradačcu grade zgradu kolektivnog stanovanja za socijalno ugrožene. Posebno sam, da tako kažem, zadovoljan što smo konačno nakon više godina uspjeli da dobijemo i neophodne dozvole za početak rekonstrukcije kompleksa starog grada. Imamo izvođača koji je uveden u posao i koji će, nakon što se steknu uslovi, prije svega vremenski, ući u projekat za koji očekujemo da na vrijeme bude realiziran. Stvoreni su i preduslovi za planove u 2024. jer je na vrijeme usvojen nacrt budžeta grada. U toku je javna rasprava o njemu, pa se nadaju da će do kraja ove godine budžet biti i usvojen. I privreda bilježi rast obima proizvodnja i broja zaposlenih, dodaje gradonačelnik Derviš Šagić.